أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. جزاك الله بريفة الله جل شانه إذا نسيم الصلاة والسلام نقصنك الله وقصنيك محمد صلى الله عليه وسلم. كاج أزيشني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبيكو بيروية بويت الله تبارك وتعالى istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah tabarak wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Večera sam mislio da govorim o jednoj temi koja nije, znači, vezana za komentar sahiha imama muslima, koja se zove traženje beričeta ili pitanje traženja beričeta. Naravno, ova tema je sa razlogom zato što se bliže takozvani mevludi ili okupljanja, između kojih je okupljanje ovdje u Blagaju. Zatim dolazi i ta, kako je zovu, Ajvatovica, nekakve pećine koje su usko povezane sa ovom tematikom. Ljudi u velikom broju mjesta, ili da kažemo dijelova islamskog svijeta, imaju jedno pogrešno razumijevanje i shvatanje koje je vezano za beričet. A to je da postoje određena mjesta, bilo da se radilo o kaburovima, ili da se radilo o vodama, ili da se radilo o pećinama, koje su, kako misle i kako vjeruju, beričetli. Međutim, prije nego što kažem nešto o ovome, reću šta u osnovi znači beričet i šta znači traženje beričeta. Beričet je riječ koja je nama poznata i koja se koristi u našem jeziku, naravno, riječ koja je arapskog porijekla. Riječ beričet ili bereket, el-bereke, u arapskom jeziku znači kethratul hayri ili ziyadatul hayri. Znači mnoštvo hajra, mnoštvo dobra ili višak dobro, znači u istom značenju, znači kethratul hayr, mnoštvo dobro. Što znači da postoje stvari koje uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala učinio beričetlim, u kojima posebno ima hajra, to jeste u kojima je mnoštvo hajra, mnoštvo dobra. Pa tako, na primjer, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala opisuje Kur'an da je Kur'an mubarak. Šta znači da je Kur'an mubarak? Da je Kur'an beričet. Naravno, postoji više načina, odnosno više prilaza i više pojašnjenja, da kažem, više oblika toga da je Kur'an beričet. Međutim, spomenut ću samo jedan. A to je da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže: ko prouči harf iz Allahove knjige, zato ima 10 dobrih dijela. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam: ne kažem da je elif la mim harf, nego je elif harf, lam harf, mim harf. Pa tako od beričeta Kur'ana jeste da čovjek kada ga uči, zato ima posebno veliku nagradu. Znači, da kažemo u malo, znači za malo vremena dobije veliku nagradu. Od toga je također primjer da je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala ibadete, da je Mekku, tačnije ibadete u Mekki, učinio mubarakom, odnosno beričetli. Pa tako znamo koliko jedan namaz, znači koliko vrijedi jedan namaz u Mekki za razliku od namaza na drugim mjestima. Znači, to je značenje da je određeno djelo ili određeno mjesto beričetli. Međutim, gdje je sada, da kažemo, problem? Problem je kada dođu ljudi i vjeruju i imaju ubjeđenje da su određena mjesta beričetli, a zato ne postoji nikakav dokaz iz Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji ukazuje da je to mjesto beričetli, da u tome ima beričeta.
Jer inače riječ, inače izraz tebareke ili onaj koji daje baričat je vezan samo za uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala. Znači Allah subhanahu wa ta'ala je jedini taj koji daje baričat u nečemu i u nekome. Tako da kažemo da je u određenoj stvari baričat, znači to je govor o Allahu bez znanja ili da kažemo lažna uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala. Znači ja da dođem na primjer sad kažem u ovoj vodi ima baričata, znači to je laž. Zašto? Zato što ne postoji dokaz nikakav iz Kur'ana i sunnata da u ovoj vodi, ili da kažem određenoj vodi, ili određenom mjestu, ili određenoj pećini, da u tome ima baričeta. Jer znači to je stvar koja je vezana isključivo za Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači Allah tabaraka wa ta'ala odabire mjesta koja hoće, odabire ljude koje hoće i da kažemo da je nešto baričetli, to je kao da smo rekli uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala je to odabrao i to posebno odlikovao. Zato je da kažemo ovo prva stvar iz koje vidimo opasnost govora o tome da je određeno mjesto baričatli. Bilo da se radilo znači o kaboru, bilo da se radilo o kući, bilo da se radilo o čemu god da se radilo. I zato znači kažemo da je to vjerovanje i ubjeđenje znači od velike opasnosti. Naravno za ovu stvar nalazimo osnovu, odnosno dokaze u Kur'anu i sunnatu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa je tako dokaza iz Kur'ana gdje nam uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala govori o božanstvima koje su Arapi obožavali u vremenu objave Kur'ana. Pa tako uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala u suri Najm spominje tri božanstva koje su Arapi obožavali. A to je Lat, Uzzat i Manat. Znači još jednom ponavljam, Lat, Uzza i Menat. Pa kaže uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala, أَفَرَأَيْتُمُ اللَّاتَ وَالْعُزَّ وَمَنَاتَ الثَّالِثَةَ الْأُخْرَى. Kaže, šta vi mislite o Latu, Uzza i Menatu? Znači šta vi mislite u smislu ovdje ismijavanje sa njima? To jeste, zar to vi mislite da oni koriste, da vam donose korist ili štetu, zar nije obožavati i tako dalje. Znači ovdje pitanje, kao što kažu komentatori Kur'ana, u smislu ismijavanja sa njima i sa njihovim božanstvima. Naravno, Arapi su imali veliki broj božanstava koji su obožavali. I oni su vjerovali, znači oni nisu vjerovali da ta božanstva stvaraju, niti da daju smrt, niti da daju život, nego su i obožavali i činili ibadete njima, vjerujući da će ih oni približiti uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. To jeste da su im oni posrednici između njih i između uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Jer opet je njihovo krajnji cilj bio zadovoljstvo uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa tako ukratko kažemo da je Lat bilo božanstvo ili bio kip kojeg su obožavali Arapi koji su stanovali u Taifu, koji su živjeli u Taifu i oko Taifa. Znači njihovo božanstvo se zvalo Lat. Lat, jedni kažu da je to izvedenica iz imena Ilah. Znači gdje su oni tijeli da daju ženski rod, da Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva Allahovim imenima. Pa je Lat bila izvedenica, znači ženski rod koji ukazuje na Allahu tabaraka wa ta'ala ime. Da Allah tabaraka wa ta'ala uzvišen od toga. Međutim, drugi kažu, i za ovo postoji predaje od Ibn Abbas u Sahihu, da je Lat bio čovjek. Bio dobri čovjek, kojeg su Arapi smatrali dobrim čovjekom, koji je hađijama pravio hranu. Pa kada je umro, ljudi su na njegovom mjestu napravili kabur i pećinu, i koji su počeli, odnosno kamen, koji su počeli da obožavaju. Kada je u pitanju Uzza, to je bilo božanstvo koje su obožavali Kurejšije. Znači, Uzza je bilo božanstvo koje su obožavali Kurejšije i ono je bio u obliku drveta. Manat je bilo božanstvo koje su obožavali također neka arapska plemena, Huza i Huzail, koje je bilo na putu između Mekke i Medine. Od stvari koje su oni činili sa ovim božanstvima, znači obratite pažnju, ovdje je bitno da spoznamo, da razumijemo način kako su oni obožavali ova božanstva. Znači zato još jednom kažem, oni nisu vjerovali da ova božanstva stvaraju, niti da daju smrt, niti da daju život, nego su vjerovali da ono, da ako rade određena djela, usmjeravaju njima, da i oni približuju uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Od tih stvari koji su oni radili prema tim božanstvima, jeste da je bilo da su putem njih
tražili beričet, da su putem njih tražili beričet, da su ta božanstva, znači obratite pažnju, da su ova božanstva, mjesta njihov, da su mjesta ovih božanstava smatrali svetim. Znači da su smatrali ta mjesta svetim. Znači i zato, znači danas postoje ljudi koji određena mjesta smatraju svetim. Kažu ovo je mjesto sveto, ova pećina je sveta, ova voda je sveta i tako dalje. Znači ako zato ne postoji dokaz i na to se odnosi kao što je došlo u Kur'anu i Sunnetu, znači smatranje ti mjesta da su oni sveta, znači isto kao što su to mušlici radili sa svojim mužanstvima. Druga stvar je da su oni kod ovih božanstava činili itikaf. Šta znači da su činili itikaf? Tu su boravili i njima su smjeravali ibadet, vjerujući da su tu djela bolja nego na drugim mjestima. I treća stvar jeste da su od njih tražili baričat. Da su od tih mjesta tražili baričat, da su vjerovali da će Allah dželle šanu da će im dati dobro i otkloniti od njih zlo, ako budu, znači, činili određena djela na tim mjestima, tražili baričat od tih božanstava i tako dalje. I zato islamski učenjaci kažu, ko se god pojavi u ovom ummetu i traži baričat preko kabura, on liči na one, obratite pažnju, liči na one koji su obožavali Lata. Kogod traži baričat preko nekog drveta, liči na onoga koji su obožavali Uzza. I kogod traži baričat preko nekog kamena, liči na onoga koji su obožavali Menata. Znači, pogledajte ovu stvar. I zato u stvari, koje još preciznije ukazuje na ovo, je hadis koji je zabilio imam Tirmizi u svom sunenu. Hadis je vjerodostojan. Od ashaba koji se zvao Ebu Vakid el-Lejfi. Ovaj ashab prenosi jedan događaj koji se desio sa nekolicinom ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji su tek bili ušli u vjeru. A to je da kaže Ebu Vakid el-Lejfi, ovaj ashab, kaže, izašli smo sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam na Hunayn. Znači Hunayn je mjesto koje je bilo blizu Mekke. I to je događaj koji se desio da Allahu poslanika alaihi salatu wasalam nakon što je osvojio Mekku, znači desio se događaj, odnosno desila se bitka na Hunayn. Kaže, znači ovo je bilo odmah neposredno, znači odmah poslije osvojenja Mekke. Kaže, izašli smo sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam na Hunayn. Kaže, walil mušrik, wa nahnu hudatha wahni bi kufr. A kaže, mi smo tek, obratite pažnju na ovaj dio, kaže, mi smo tek bili izašli iz nevjerstva. Znači ovo Ebu Vakid el-Lejfi spominje kao opravdanje za ono što će se desiti. Kaže, tek smo bili izašli iz nevjerstva, to jeste tek smo prihvatili vjeru. Znači nisu u potpunosti znali vjeru. I ovo, znači ovaj slučaj je sličan mnogim drugim događajima i sira Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. I Allahov poslanika alihi salatu wasalam čistio kod ljudi one primjese koje su bile od širka. A ne kao što hoće neki da kažu, kada se spominje ovo, da je ovo govor o ashabima, da se smatraju ovakim ili onakim. Pa je poslanik sallallahu alaihi wasallam vidio kod ashaba, šta? Znači vidio narukicu, pa mu rekao čega je toga, pa je rekao dvahine. Pa je poslanik alaihi salatu wasallam rekao skin to. Znači podučio ga i rekao skin to. Kaže, fa innaka law mitta wahi alayka ma aflahta bada. Kaže, da si umro da je bila na tebi, nikada se ne bi spasio džahannama. Pa su neki ashabi bili rekli, لنا العزة لا عزة لكم من إمام عزة بنامة عزة فأبو سني صلى الله عليه وسلم ركو كوركني تو نكا كاجي لا إله إلا الله نحن بيل سودوغا جاي دي أبو سنيك عليه الصلاة والسلام أدقايه يبودوشاو أصحابه ونوشتو يكودني ونوشتو يكودني ويدو يتوغا ميبوزناتو بيلو دا سرادلو سوار من فكها وسوار من كيدي وسوار من پناشانيا إي تاكو دالي فكاجي ميسمو كاجي تك بيل إذا شلي إذن بيرستو Kaže, walil mušrikina sidaratun ja'kufuna indaha wa yanutuna biha aslihatahum yuqalu laha dhatu anwar. A kaže, mušrici su imali drvo koje se zvalo dhatu anwar. Drvo koje se zvalo dhatu anwar. Znači, koje su oni svetkovali. Znači, smatrali su ga svetim. Kao što su imali druga mjesta, druga božanstva ili određena mjesta koja su smatrali svetim. I kaže, oni su kod tog drveta šta radili? Kaže, činili su itikaf. To jeste, znači tu su činili, odnosno tu su ibadetili i upućivali ibadete tom drvetu. Znači kao jedan vid božanstva. Kaže, وَيَنُوتُونَ بِهَا أَسْلِحَتَهُمْ i kaže, svoja oružja su vješali za to drvo.
Znači, zašto su vješali? Zato što su vjerovali, znači, da će to njihovo oružje zadesiti baričet preko tog drveća. I da će biti bolje, znači, kada je u pitanju ratovanje. Pa ashabi koji su tek bili izašli, kao što je došlo na početku hadisa iz Kufra, rekli su Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, ja Rasulallah, o Allahu poslanić. Međutim, pogledajte ovdje. Opet su ashabi Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam pitali poslanika da im dozvoli određenu stvar. Jer su znali da ibadet, da se ibadet gradi na naredbi. Što znači da se ibadet gradi na naredbi? Znači, ovo je jedna bitna, veoma bitna stvar koja je spoznaće veliki broj stvari koji su vezani za sunnete i novotarije. A to je kada su u pitanju stvari koji su međuljudski odnosi, koji nisu ibadeti. Osnova je tu šta? Da je sve dozvoljeno, osim što je zabranjeno. Kad su u pitanju međuljudski odnosi, kad su u pitanju hrana, piće. Znači, osnova je tu šta? Da je sve dozvoljeno, osim što je zabranjeno. Znači, svaka vrsta pića je dozvoljena, osim za što je došao dokaz u Kur'anu i sunnetu da je zabranjeno. Pa je došao dokaz, na primjer, za alkohol da je zabranjeno. Odjeća je svaka dozvoljena, osim što je došao dokaz da je zabranjeno. Kao što je, na primjer, svila. Ovdje smo mi samo primjer. Međutim, kada su u pitanju ibadeti i način obožavanja Allaha tabaraka ta'ala, tu je pravilo drugačije. Tu je sve zabranjeno, osim za što dođe dokaz da je dozvoljeno. Znači, šta to znači? Znači, ne možeš obožavati Allaha tabaraka wa ta'ala osim kako ti je propisano. Osim kako ti je propisao Allahu poslanih sallallahu alaihi wa sallam. Pa može neko doći, ovo spominjemo primjer, i reći, dobro, zašto mi ne bi, kad predajemo salam, ustali počeli učiti ezan? Ili govoriti talbiju, lebejk, Allahuma lebejk. Pa ako kažemo to je novotarija, znači može doći on i reći, zar ezan nije pohvala? Zar talbija nije pohvala? Jeste ona pohvala? Međutim, nije joj tu mjesto. I zato ne smiju se ni zikrovi stavljati ni dove na mjesto gdje im nije mjesto. I zato je osnova ibadeta da ga činimo onako kako je činio Allahov Resul, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I ovu stvar, ova stvar je bila poznata kod ashaba Allahovog poslanika alaihi salatu wa sallam. I zato znate događaj s Abdullah ibn Mas'udom, kada su ljudi, nakon što umro poslanik alaihi salatu wa sallam, okupili se u halku. I rekli, hajde sada da spomnimo Allaha. Spomenut ćemo ovaj zikr toliko, zajednički. Pa su vidjeli to neki ljudi, došli su Abdullah ibn Mas'udu da mu kaže šta ljudi čine. To nije bilo poznato da su ljudi prije činili. Pa je došao Abdullah ibn Mas'ud kada je vidio da to čini, kaže, maserom adaleltum. Kaže, kako ste brzo zalutali? Kaže, ono iz čega je poslanik alaihi salatu wasalam jeo, još je zdravo, još se nije razbilo. To jeste tek umro poslanik alaihi salatu wasalam. Vi ste ove stvari unijeli u vjeru. Pa im je rekao, znači pojasnio tu njihovu zabludu. I zato je bilo poznato kod ashaba Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam, da kada je u pitanju ibade, da se ne smije činiti, osim kako to čini poslanik, ili kako je dozvolio poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I zato su ovdje ashabi tražili od poslanika alaihi salatu wa sallam da im dozvoli određenu stvar. Pa su rekli, ja Rasulallah, o Allahov poslaniće, iđa'al lana dhata anwat, kema lahum dhatu anwat. O Allahu poslaniće, daj da i mi imamo drvo, daj da i mi imamo poput ovog drveta, kao što oni imaju ovo drvo. Znači da i mi imamo drvo preko koje ćemo tražiti baričet, kao što oni imaju ovo drvo. Pa kako im je odgovorio na ovo Allahu poslanih sallallahu alaihi wa sallam? Ovo kada je čuo Allahu poslanih alaihi salatu wa sallam, rekao Allahu ekber. U nekim nivajetima da je rekao subhanallah. Znači rekao Allah je velik ili rekao Allah je uzvišen. To jeste Allah je velik i već je od onoga što vi tražite, što vi govorite. I uzvišeni od onoga što vi spominjete. Pa je rekao, inneha sunan. Kaže, ovo su običaji. Znači, šta znači običaj? Znači, običaj gdje je Allah poslanik alaihi salatu wasalam nagovijestio da ćemo upadati u neke greške u koje su upadali i priješnji narodi. Pa je rekao poslanik sallallahu alaihi wasalam, walladhi nefsi bijedihi, tako mi onoga učio je ruc moja duša, rekli ste isto kao što su rekli Benu Israil, Musa'u alaihi salam. A šta je Benu Israil rekao Musa'u alaihi salam? To se poslanik je spomenuo, iđa'al lana ilahan kema lahum aliha. A to je kada je Benu Israil rekao Musa'u, nakon što je Allah Jalešanu spasio od potopa, kaže, učini da i mi imamo Boga kao što oni imaju božanstvo. Znači da i mi imamo kip kojeg ćemo obožavati kao što oni imaju kipove. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam te njihove riječi, daj da i mi imamo takvo drvo, stavio na stepen čega?
stavio na stepen riječi Benu Israila. Stavio na stepen riječi Benu Israila. Što ukazuje na što? Znači što ukazuje na koliko su bile velike i krupne ove riječi. Međutim, ono što izlačimo iz ovoga poukuna, govorit ćemo ovome više, jeste, naravno, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam im nije rekao da obnove svoje vjerovanje. Jedan od pojašnjenja toga jeste zato što su tek bili ušli, zato što su tek bili ušli u islam. I zato jedan od opravdanja kada čovjek nešto kaže, na primjer ako čovjek kaže nešto iz neznanja, znači ovdje ne želim naširoko da govorim o ovom pitanju. Međutim, neznanje nije uvijek opravdanje. Znači ne može čovjeku neznanje uvijek biti opravdanje. Da čovjek kaže nisam znao. I zato kao što kaže jedan broj uleme, da je neznanje opravdanje uvijek, onda bi neznanje bilo odlika, a neznanje. Onda bi došao čovjek na sudnji dan i rekao nisam znao, ne traži znanje i ima šta, znači nema dokaza protiv sebe. Što znači ako čovjek živi u sredini, u muslimanskoj sredini, gdje se govori o Allahu, gdje se govori o islamu, znači gdje čuje ezan, gdje do njega došla Allahova knjiga, znači tu čovjeku neznanju nema opravdanje. U takvim sredinama čovjeku neznanju nema opravdanje. Međutim, ako se desi da čovjek tek prihvati vjeru, tek da je prihvatio vjeru i da kaže nešto, ili se desi da je odrastao u sredini, znači gdje ljudi niti govore o Allahovoj vjeri, niti podučavaju Allahovoj vjeri, tako dalje, tu između ostalog u neznanju može da ima opravdanje. I zato, brate, paži na ovu stvar. Znači, ovo je nešto bitno što smo potrebni da govorimo ljudima koji žele ili ne žele da upoznaju Allahovu vjeru. Znači, ne može čovjek reći ja nisam znao. Nema čovjek opravdanje u svakom momentu. Znači, pogotovo danas, znači, kada se sredstva toliko informisanja razvila, znači, kada se toliko govori, znači, preko interneta i preko ovoga, znači, nemaju tu ljudi, znači, da danas neko dođe i kaže, ja ne znam da musliman treba klanjati. Hoće mu to biti opravdanje kod uzvišenog Allah? Naravno da neće. Znači, toliko ljudi zna, toliko ljudi govori, toliko ljudi poziva, znači, što si ti nezainteresovan, to je tvoja stvar. I zato, znači, ovdje Allahu poslanika, alihi salatu wasalam, nije rekao da obnove svoje vjerovanje. Međutim, nije prešutio tu njihovu grešku. Pa je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao Allahu ekber ili subhanallah, ko što je došlo u rivajetu, to su običaje. I onda je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao slijedit ćete običaje oni koji su bili prije vas. Znači misli se na kršćane i na židove. I zato pogledajte ovdje jednu stvar, a to je stvari koje ukazuju na bitnost vjerovanja, jeste znači da Allahu poslanik alaihi salatu wa sallam od početka svoje misije pa do kraja ljudima pojašnjava tevhid. Od početka svoje misije, od Mekke, znači gdje u Mekke Allahu poslanik alejhi salatu vesselam govori o čemu? Znači o tevhidu, prvi stvari, je govori o tevhidu, akidu. Ovaj događaj se desio kada, nakon osvojenja Mekke, poslanik alejhi salatu vesselam i dalje im pojašnjava tevhid i akidu. I zato vidimo ovdje opasnost oni zašto govore o akidu, zašto govore o tevhidu. Zar o tome nije dovoljno jedno predavanje, dva predavanja, tri predavanja i tako dalje. Znači ljudi i grupe koje omalovažavaju govor o tevhidu i o akidu. Međutim, ovdje je odgovor na to. I također ovdje vidite kako čak i ljudi koji su učeni, ili da kažemo ljudi koji su pobožni, mogu da upadnu u određene vidove širka. I znači to je ono što spominju islamski učenjaci iz ovog događaja, da čak i ljudi koji su učeni i ljudi koji su pobožni, da mogu da upadnu u određene vidove, da mogu da upadnu u određene vidove širka. Međutim, zato je potrebno napominjanje i govor o ovim stvarima. Da se vratimo i da kažem. Znači, danas ono što ljudi čine na velikom broju ovih mjesta, od Ajvatovice, Blagaja, nekakvih pećina, jeste da između ostalog dolaze sa vjerovanjem ili sa govorom, kao što kažu ti neki njihovi, da su to mjesta koja su odabrane. Ili da su to mjesta koja su mubareći. Odakle ti dokaz, Allahu robe, da je nekakva pećina gore, da je nekakvo drvo ovdje, da je nekakva voda, da je to beričet ili da u tome ima beričet. Znači mi znamo da je Kaba mubarak. Međutim, što znači da je Kaba mubarak? Znači, ko obavi ibadet kod Kabe, ima nagradu, ko obavi jedan namaz kod Kabe, kao da obavi koliko namaza? 100.000, jel tako? Dobro, Hadžarul Esved, znači imamo u Kabi. I taj kamen dotičemo, ili ga poljubimo ako možemo. Jel tako? I taj kamen je mubarak, da kažemo. Međutim, u čemu se ogleda beričet tog kamena?
Znači, to je kamen koji donosi nešto, neko dobro, ili otklanja čovjeka loše, ili prelazi? Znači, ne. Znači, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je, kada bi došao do tog mjesta, pokazao prema Kabi, da kažem, poljubio taj kamen i ibadeta radi. Kao što je druge stvari propisao poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I zato kada poljubiš Hadžarul Esved, poljubiš ga zašto? Zato što ga je ljubio Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Znači, ako je došlo hadisa, znači, čak su došli neke predaje da je kamen koji je iz džerneta i tako dalje. O tome sada ne govorim. I vjerodostojnosti ti predaje. Međutim, pored svega toga, znači, baričat je toga da postupimo neko kako je postupio Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I zato me radijallahu ta'ala anhu, kada je ljubio taj kamen, što je govorio? Kaže, ja znam da si ti kamen koji ne donosiš ni korist, ni štetu, ali kaže, ljubim te zato što sam vidio poslanika alaihi salatu wasalam da te ljubi. I da nisam vidio poslanika alaihi salatu wasalam da te ljubi, nija te ne bi ljubio. Da nisam, znači ovo kaže Omer radijallahu ta'ala anhu. Da nisam vidio da te poslanik sallallahu alaihi wasalam ljubi, nija te ne bi ljubio. Dobro, Kaba je baričetli. Kada bi neko došao i učinio seđdu Kabi, ne Allahu, nego Kabi, kaže ovo ispoštovanje prema Kabi, šta bi sad im postao? Mušrik. Izašao bi za Allahu tabarak wa ta'ala vjere. Jel da kaže Kaba donosi korist ili štetu? Šta je to? Stvar širka. I zato niti poslanik, niti ashabi su docali Kabi, posle toga docali sebe. Znači, baričat Kabe se ogleda u stvarima koje smo spomenuli. Isto tako zemzem voda. Znači, čini za te stvari za koje su došli da su baričatni, pojašnjeno sam propisi na koji način su baričatni. Međutim, da sada kažem, na osnovu čega neko kaže da je određeno mjesto, drvo, tisovina, ovo, ono, baričat. Znači, to je lažna Allah, tabarak wa ta'ala, da kažeš da u tome ima baričata. Znači, čak ona mjesta, obratite pažnju, čak ona mjesta kod koji se desilo nešto kroz istoriju. Naprimjer, Allah, tabarak wa ta'ala, u suri Al-Fath, spominje, لَقَدَ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ إِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَ. Kaže, Allah je zadovoljan sa vjernicima koji su dali prisegu ispod drveta. Ispod kojeg drveta? Jednog drveta. Znači, bilo je drvo ispod kojeg su ashabi Allahom poslaniku, alihi salatu wasalam, dali prisegu. I to se drvo znalo. Znači, znali su ljudi gdje je to drvo. Pa su neki ljudi poslije poslanikove, sallallahu alihi wasalam, smrti počeli da dolaze i da tu obavljaju ibadete. Pa je Omer radijallahu ta'ala anhu naredio da se šta? Da se drvo posjeće. Znači zašto? Zato što nema od... Spomenuto u Kur'anu. Ashabi tu bili, poslanik prije svega tu bio, dali prisegu, spomenut Kur'an. Međutim, nema nikakve odlike u smislu da se od toga traži baričat. I zato Omer radijallahu ta'ala anhu je naredio da se to drvo posjeće. Tako da prva stvar koju čine, znači što se čini na ovim mjestima, jeste da se smatra da su ta mjesta odlikovana. Da ne kažem da su sveta, to jeste da u njima ima baričata. Druga stvar što ljudi ovdje rade, jeste da na tim mjestima čine ibadet. Znači, da čine ibadet, rečemo, prije svega imajući lijepo mišljenje, da čine ibadet Allahu. Znači, da ne čine širk. Međutim, na tim mjestima misle da je namaz bolji, da se dova prima i tako dalje. Znači, ovi ibadet, iako bili isključivo i iskreno samo Allaha tabaraka wa ta'ala radi. Znači ovo vjerovanje ne ispravno. Zato što opet kažemo, ko ti je dao dokaz da je tu ibadet bolji? Znači na tim mjestima. I zato da čovjek negdje dođe i kaže, ovdje je namaz dobar, ovdje je namaz bolji, ovdje se dova prima, znači ukoliko za to nema dokaz, onda je to šta? Znači neispravno vjerovanje. Treća stvar što je najgora, da se desi da tu ljudi usmjere ibadet nekom drugom mimo Allaha tabarak wa ta'ala. Ova stvar je širk koji izvodi iz Allahove tabarak wa ta'ala vjere. Ova stvar je širk koji izvodi iz Allahove tabarak wa ta'ala vjere. I ova stvar je prisutna kod velikog broja, da tako kažem i spomenem, sufijskih glavešina. Znači gdje znam imenom i prezimenom, i to sam spominio ovdje, od njih koji su govorili, znači morate se obraćati ovima koji su kaburovima. Jer kaže, oni vas vode ka Allahu tabarak wa ta'ala. Jer kaže, to sam spominio, jer kaže, kao što ne možeš kod direktora doći odmah, nego preko sekretara, kaže, ovo su Allahovi sekretari. Znači, ovo je tačno ono što su činili mušrici. Ma na'buduhum illa li uqarribuna ila Allahi zulfa. I ono, onaj ko čini ovo, ko ima ovo uvjerenje,
Znači, on je poput Abu Džahla i slični njemu, o kojima govori Kur'an. I zato islamski učenjaci su rekli, znači spomenuli, znači ovdje sam spomnio ovo pitanje ukratko. Znači, gdje god ima nekakvo drvo, nekakav izvor, nekakva pećina, nekakva tekija, za koje ljudi misle da u tome ima beričata i tako dalje, kažu to je drvo dhatu anwat, kao što je spomenuto, kao što se desilo u ovom hadisu. Ovo spomenuli učenjaci hanefijskog mezheba, i šafijskog, i malikijskog, i hanbelijskog, sa četiri mezheba. Znači, gdje god postoji neko drvo koje ljudi, ili slično tome što ljudi svetkuju, znači, bez, bilo da radili, bilo, obratite pažnju sad ovdje. Znači, čovjek mora biti oprezan prilikom donošenja suda. Bilo da se radilo da ljudi čine stvari koje izvodi iz vjere, ili stvari koje su novotarija. Znači, ili čine, ili oponašaju one koji to čine. I zato, na primjer, ako bi došao čovjek i rekao, u ovome ima, da kažem, ovo drvo je beričet. Međutim, kaže, ja mislim da je Allah u to dao beričeta, da Allah Đelešanu, ja hoću da uzmem tog beričeta. A ovo je stvar malog širka. Ne ono što izvodi za Allaha, tebareke ta'ala, vjer. Ako vjeruje da je Allah taj koji je dao beričeta, i on vjeruje da u tom ima beričeta. Znači, ovo je mali širk, neko izvodi za Allaha, vjeruje, međutim, veliki grih, od najvećih griha. Međutim, ako dođe čovjek kaže, ovo mjesto samo po sebi daje beričet, ili ovo me približava uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala, ovo je stvar koja izvodi iz Allahove tabaraka wa ta'ala. I zato većina onih mjesta gdje se čine ovakve stvari, znači dešava se da se ibadeti usmjeravaju nekom drugom mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. Znači, da, jer novotarija, znači vodi čovjeka, mali širk, vodi čovjeka u šta? Vodi čovjeka u veliki širk. I zato je došlo toliko hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam gdje se zabranjuje svjetkovanje kaburova i veličanje kaburova. Znači od toga da poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže وَلَا تَجْعَلُوا قَبْرِ عِيدًا, i nemojte moj kabur uzeti za mjesto koje ćete posjećivati, u smislu za mjesto gdje ćete dolaziti i činiti tu nešto poput praznik. Kao što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam dovio اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد, Allahu nemoj učiniti moj kabur da bude kip koji se obožava. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam ljudima pojasnio da veličanje kaburova vodi u šta? Da vodi u širk, da Allah tabaraka wa ta'ala od toga sačuva. I zato ukazivanje nove stvari i što se ljudima ovo predstavlja da od Allahove tabaraka wa ta'ala vjere, Allahove robovi, to nije od Allahove tabaraka wa ta'ala vjere. I obaveza je ljudima da na to ukazuju. I znači, kao što neko hoće da kaže da je to vjera Saudijaca ili vjera Vehabija, znači to su, znači, demagogije i laži i nebuloze. Znači, islamski učenjaci ovih prostora su se borili protiv ovih stvari. Ja kada sam govorio i pisao na Ajvatovicu, spomenuo sam govor između ostalog Mehmeda Hanđića, koji je tražio u svoje vrijeme od, da kažem, islamske zajednice ili ulema Međilisa da ukinu Ajvatovicu i da ukinu ovakva slična mjesta. Znači, on lično javno tražio od islamske zajednice tada, od uleme Međilisa, da se ukine Ajvatovica i slično, znači slično Ajvatovica. I zato vam još jednom kažem, znači da je ovo stvar koja je vezana za osnovu ove vjere, to su stvari tevhida. Za osnovu ove vjere, to su stvari tevhida, i da je obaveza muslimana da ome govori i da na ove stvari ukaziva i da, znači, na to upozorava. Kroz ovo što sam spomenuo, želim sada da spomenem još jednu stvar, Allah vam dao svako dobro, a to je da sve ovo što smo spomenuli ukazuje na što? Ukazuje na važnost vjerovanja, na važnost akide i na važnost tevhida. I zato ovdje želim da se ukratko dotaknem jedne stvari koja je, da tako kažem, na jedan način postala, neću reći svakodnevnica, međutim može postati svakodnevnica. A to je govor o učenim ljudima ili omalovažavanje učenih ljudi, daija koji pozivaju Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa od toga bio govor o našem bratu Alvednu Peziću, za koji mislim da ste upoznati. Zatim posle toga je također bio govor koji je bio vezan za našeg šeha, doktora Safeta Kudzovića, i tako dalje. Odmah, ono što je moje skromno mišljenje, jeste da mislim da će takve stvari i takvi udarci na učene ljude i smijavanje sa njima postati svakodnevnica. Zašto? Zato što ako pogledamo islamsko buđenje ovdje kod nas posle rata,
ili da kažemo pojaš, i govor o sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Znači, naravno, fala Allahu dželle šanu, evo, od posle rata se o tome govori. I prije rata su naravno bili pojedinci koji su o tome govorili, jer samo znamo kako je bilo, znači, stanje tada u komunizmu. Međutim, bio je veliki broj ljudi koji su bili na hajru i koji su pozivali u hajru. Međutim, to se, da kažem, umasovilo posebno odlaskom, znači, u arapske zemlje na studije i o tome se, da kažemo, puno više govori nego što se govorilo prije. Međutim, šta je bilo? Znači, bilo je da kada neko govori o tome, znači neko govori ovo novotarija, ovo sunnet i tako dalje, bilo je golo, šta ti o tome govoriti? Ima koji završili fakultet, ima vamo, da kažem, magistara, doktora, šta ti o tome govoriti? Znači, ono, u smislu da kažem, bilo je mala raja, velika raja. Ima velika raja, o tome govori, šta ćete vi mala raja o tome govoriti? Međutim, ti otišao na studiju. Znači, nisi otišao u Saudijsku Arabiju. Ja nisam otišao u Saudijsku Arabiju da studiram. Znači, otišao sam, bio u Siriju, posle toga u Egipat. Međutim, kad sam naučio arapski jezik, znači, došao do tih knjiga i vidio šta u tim čitabima piše. Međutim, bilo je, znaš, oni su mala raja. Međutim, šta se je desilo? Kada su ova naša braća, da je Allah dželešanu nagradi, znači, završili fakultete, postali magistri, postali doktori, a nisu više tu, ono, znaš, mala raja. Mala raja malo porasla. Pa ili su postali omladina ili su postali veliki. I onda ne možeš ti više ljudima prodavati neku priču. Da ne kažem demagogiju koju si mogao prodavati prije. Znači, nek tu pita primjera, obradi, ma pusti sada to. Međutim, sad ljudi znaju da je u hanefijskom mezhebu ta brada treba da bude. Neko govori o pokrivanju, o nikabu, ma daj, to je ovo ono. Međutim, ti tamo vidiš da su ovdje žene to nosile, vidiš da to ima potporu u hanefijskom mezhebu, ne kažem da je obaveza. Znači, počne se govoriti o ovome, počne se govoriti o onome. Znači, u Ajvatovici, znači, ima, znači, neko ko će odgovoriti na to. I onda je sada su počeli, nije sada više ono mala raja, velika raja, nego sad su počele neke druge stvari. A to je sad, moraš biti u instituciji da djeluješ. Jer da kažemo da je tvoj govor validan. Znači, isto kao i da, znači, ne mogu više prodavati priče koje su mogli do sada da prodaju. Znači, do sada je bilo, znači, naše su djede tako okranjali, naše djede, ljudima više dojadlo, bila naše djede više tako okranjali. Znači, šta su mušnici govorili nego to? Pa se, znači, nekad, nego poredim djelo sa djelom. Znači, šta su mušnici govorili? Inna vođedna abajna ala umma. Mi smo našli naše očeve da tako čine. Znači, to je bio glavni izgovor kod mušnika. Ovi govore dede, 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 sad ljudima dede. E sad mora nešto drugo. Sad nisu u instituciji. Dobro, što nisam u instituciji? Nisam u instituciji zato što mi ti ne daš instituciju. Znači, kaže, ti neš instituciju. Niste. Znači, niste ni da Safet, ni da Elvedi, ni da ova, ni da ona, da neću instituciju. To niste, na to je laž. Nego nekomu tamo ne dao instituciju da uđe. Zašto? Zato što se boji da će ovome govoriti. Zato što se boji da će ovome govoriti. Zašto ja, na primjer, ne govorim sad ovdje lično o sebi, nego zašto ova koja je bio odličan i završio medresu i bio odličan džak i sve, ne može da bude, a tamo neki koji jedva prolazi dobivao dvice, on može da bude. I to možda bude da se ljudima obraća, ti bi rekao sad kada gledaš, Allah ima tako ja znam, ti bi rekao šehul islam. Allah mi jedva se izvlačili, skirajta se jedva izvlačili, da prođu. E sad ti nisu institucija, nisam u instituciji zato što mi ova ili ona ne dao instituciju. E sad što ti nisu institucije, znači ti ne možeš govoriti o Kur'anu, ne možeš govoriti o sunnetu, nego moraš da digneš dva prsta ako onaj, kako se kaže, mogu ja reći ovo da ti ovaj tamo neki, da kažem, kaže da i ne opisujem kakvi ima i tako dalje, da ti kaže. E, Boga mi to, znači, i to je isfurano. Znači, i to je isfurano. Zato što, hvala Allahu dželle šanuhu, nadam se, znači, ova naša braća su ljudi koji su se bola zavjetovali, dali svoje živote, da izmete Kur'an i sunnet. Da nas Allah dželle šanuhu učini poput njih, poput čeha Safeta i slični njima. I zato će, hvala Allahu dželle šanuhu, inša Allah, govorit će se o Kur'anu i sunnetu. Međutim, sada je ta šubha, nisu institucije. Pa veliki broj onih koji, da kažemo sada, veličaju ti neki ljudi, nisu bili u instituciji u svom vremenu. Znači, bili proganjani, izdavani, tako dalje. Izdavali ljudi iz institucije. I sad ti dođeš i kažeš, zato što ti nisi u instituciji. Ja, i kaže, ti rušiš, kako ja rušim instituciju? Ja ti, kako se kaže, podučujem jednog hafza, dva hafza, tri hafza, četiri hafza, pet hafza, ja ti rušim instituciju. Znači, ne može to, znači, govorimo sad ovdje realno. Nije to rušenje institucije. I zato Allahovi robovi, znači ovo su šubhe koje su bacili, ovo su udari, međutim,
Znači, kad god neko krene putem hajra, mora da bude spreman na iskušenje. I nemojte samo, ne samo da čovjek u ovom slučaju da kažemo, eto, budi spreman na iskušenje. Znači, budi spreman na iskušenje i budi dignute i podignute glave. Zato što dokazi, znači, govorili sam o tome, šta znači وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ i naša vojska uvijek pobjeđuje. Znači, oni koji su na istini, oni uvijek pobjeđuju. Ako ne, u smislu da imaju vlast, onda svojim dokazom. I zato sam rekao, znači, sljedbenici sunneta, pa makar bio jedan od njih, on je pobjednik u odnosu na one koji su oko njega. Na osnovu čega? Na osnovu dokaza. Znači, ako bi rekli, jedan musliman živi među 100.000 vlaha, koji je na istini? Pa musliman na istini. Tako isto onaj koji je na sunnetu u odnosu na novotar. Znači, on je taj koji je na istini. I ne treba čovjek ovdje da pogne glavu. Pa neka, nego treba da bude uzdignut u te glavi, zato što na sunnetu Allahovog Rasula, alaihi salatu wasalam. Ako je god na sunnetu Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam, mora da bude iskušan Allahovi robovi. I zato čovjek u ovim stvarima ne treba, tako da kažem, ni da se libi, da odgovara ovim novotarijama. Znači, zašto da se libiš? Da je neko ne zna na kakvom položaju. Da mu odgovoriš lijepo, fino. Znači, ovdje sad ne govorim o načinu odgovora. Međutim, da mu kažeš. Znači, zašto sljedbenici istine da se stide sljedbenika nisi? Znači, Allahu robu, to ne može ni u kojem slučaju. Ne smije da bude. I zato ko me Allah dželle šanuhu podario ovo poimanje vjere, neka bude ponosan na to. Neka bude ponosan što je na sunnatu Allahovog Rasula sallallahu alaihi wa sallam. Jer tako mi je Allah, kao što je obaveza da se brane životi muslimana. Znači, životi, kad dođe neko da te napadne. Još je veća obaveza da se brani ispravno vjerovanje, da se brani vjerovanje Kur'ana i sunneta. I zato je ulema rekla da je odgovor novotarima bolji džihad i bolja borba na Allahovom putu od borbe oružjem. Ako neko kaže, kako to? Je li to omalovažavanje džihada? Ne. Evo kako. Zato što neprijatelj hoće da te ubije šta? Tijelo. Ti si ispravno vjerovanje, hoće da te ubije život. Ti ako si ispravno vjerovanje, odeš šta? Išala u džennet. Međutim, dođu ti ovi sa šubhom koji hoće od naroda, uzmu ispravno vjerovanje. Ko što zašle šije? Hoće da ti uzmu vjerovanje. Ebu Bekra, Omera, ovo. Hoće da ti uzmu. Odgovor njima je veća obaveza, je vdalni i bolji nego borba protiv neprijatelja. Zato što hoće od ljudi da uzmu tevhid, da iskrive njihovo svojim lažima, tako mi Allaha lažima. I zato vidimo, znači ove stvari, ova iskušenja, učine subhanallah, da čovjek vidi svojim očima ono što je slušao. Znači, ja sam, i sad ću se dotaknuti ove stvari. Znači, ja sam toliko čitao o tome kako su šije lažovi. Međutim, da kažem, nisam se toliko uvjerio do onog zadnjeg mog govora koji sam ovdje govorio. Znači, ko se prenosi od imama Šafije i drugi, da ne postoji veće lažova od šija. To jeste za širenje svog vjerovanja, će lagati, znači da i nije nikako stid. Pa kad sam ja zadnji put ono rekao što sam rekao, vezano za onoga Tabatabaje, onog njihovog mufesira, pojavio se odmah jedan klip jednog lažova, koji moram tako reći, koji ne zaslužio nime da mu se spomeni. Koji je došao sa govorom u smislu kako Hafiz laže, znači misleći na mene. I čak je spomenuo kuranski ajet, gdje ono, o vjernici kada vam dođe neki griješnik sa, pa je prikrižio to i gore stavio Hafiz. Dobro, ja sam bio došao sa govorom iz tefsira koji zove El Mizan. Gdje sam spomenuo citat. I rekao sam, pogledajte šta kaže. Tačnije je bio govor o tome kako kaže da kada je u pitanju višak u Kur'an, da toga kategorički nema. Međutim, kada je u pitanju manjak, da to nije kategorički. Nego, znači da to je kao ispravno je da nema manjka u Kur'anu. Međutim, nije kategoričkim nepobitnim dokazom. Ja sam spomenuo taj govor. I spomenuo sam čak tekst na arapskom i na bosanskom i broj stranice broj sam. Međutim, ovaj lažav koji je došao, što je učinio? Nije došao da kaže, pogledajte kako je taj Hafiz spomenuo neki govor koji nema u ovom tefsiru. Nego je rekao, ne, pogledajte šta kaže ovaj pisac. I spomenuo je da njegov drugi, da kažemo pasus. Dobro, kakve to sad veze ima? Znači, zamislim, meni dođe neko i kaže Meša Selimović to i tu, na to i to je stran, to i to. Ja njemu kažem, ti se lažo, pogledaj šta kaže na dvije strance posle toga. Kakve to veze ima?
Znači ja dođem sad, kažem, u 10 sati u Mostaru je bilo sunce, ti dođeš, kažeš, evo vidiš, u 2 sata u Mostaru oblačno, ti slago. Znači ja sam spomenuo citat koji se tu nalazi. I na tebi je bilo da kažeš da sam ja to izmislio. I zato, znači ja pitam te šir, da li ono što sam ja spomenuo sam ja izmislio, ili to uistinu postoji u tom tefsiru? To uistinu postoji u tom tefsiru. Međutim, oni zato što lažu, znači isto ako što Židovi, kad je bio na slučaj s poslanikom, alejhiselam, pa su stavili prst na onaj dio iz te vrata, kako se ne bi vidjeli, tako se oni služe ovakvim stvarima. I zato ja sam spomenuo, ja nisam rekao da taj tabaji kaže da je Kur'an iskriven. Jer kod šija postoje dva, tako da kažemo, mišljenja o pitanju Kur'ana. Postoje dva mišljenja. I sad ako i ovdje laže, nek demantiraju to. Prvo mišljenje među njima koji kažu da je Kur'an iskrivljen. Znači da toliko fali u Kur'anu, ono, da Bog sačuva. I čak, znači to je bilo kroz istoriju, znači prisutno mišljenje kod njihovih velikana. I čak danas postoji, znači šija koji na predavanjima kaže ovaj ajt je ovako i ovako, međutim u stvarnosti zapravo on je tako i tako. I ono tamo, ne šio, kao, razumiješ i brat, jesam, kontaž. E, hajde, ne isam. Boga, ima jedan, kako se kaže, što sam gledao, kaže ovaj, ajeti sura, ali Imran je tako, ali kaže, u pravom Koranu je tako, oni su, ko čuli nešto tamo za vama, hajde isam. Ima koji kažu da šta? Da je Koran iskrivljen. Da Allah te bara. Međutim, ima oni koji kažu da Koran nije iskrivljen. Obratite pažnju. Kažu, ono što se nalazi u Koranu, znači to je to. I među njima je ovaj Tabatabaj, Muhammed Hussein Tabataj. Međutim, šta kažu? Gdje je tu, da kažemo, razlika ili razilaženje između mišljenja, da kažem, muslimana i njih? Jeste zato što mi kažemo, znači, definitivno, kategorički, ne, ovo je Kur'an i nema ništa ni da fali, ni da je dodato. Međutim, oni šta kažu, brate, pažnje, oni kažu kada je u pitanju zijade, višak u Kur'an, kaže toga, kategorički nema. Međutim, kada je u pitanju manjak u Kur'anu, kaže to nije kategorički. Ali ispravno da u Kur'anu nema ni manjka. Kažu to je bi edilla vanije. Znači, kažu to je, znači dokazima koje ono, da sad ne pojašnjam šta znači kata'i vanni. Znači nije kategorički. Međutim, šta mi kažemo? Znači ovo je knjiga, lara i befi, nema nikakve sumnje. Knjiga koja je sačuvana. Nema kakav manjak, kakav višak. Međutim, kod njih kada je u pitanju manjak, da li je nešto izuzeto iz Kur'ana, kažu to nije kategorično. I to isto ovaj Muhammed Hussein Tabatabaj na više mjesta u svom tefsiru spominje. I ako kaže on da je Kur'an sačuvan. Međutim, kaže kada je u pitanju taj manjak, kaže to nije kategorički. Zašto? Zato što ima veliki broj njihovih velikana, su bili vjerovanje i veliki broj predaja od tih njihovih, mada oni kažu sad još te predaje vjerodostojni nisu, govori da u Kur'anu ome sada ima manjak. I zato pogledajte kakvim se lažima služe. Neki hafiz dođe, to pravi ti tamo hafiz lažu ovako, onako, znači niti su rekli. Znači, evo, rekao neki govor, toga nema u ovim našim čitabima. Ili ovo ili ono, jok, jar. Znači, samo da je otišao posle toga strancu, znači našao bi to što kaže. Međutim, na svaki način će se koristiti lažima ovim, oni da šire to svoje vjerovanje. I zato pogledajte koliko je važno i bitno od koga i kako čovjek uči Allahu dželle šanuhu. Međutim, ja ovdje samo kažem, one druge stvari koje smo spomenuli, zašto nisu došli za druge stvari i rekli hafiz laži? Ili ne ni odgovorili? Pa sam rekao, spomenuo sam kako taj Muhammed Hussein Tabatabaji, ono kad je bio, kad je ostao bez ičega, kako je otišao na kabur imama Ali i šta je rekao, ha kada tera od talebe, zar ovako vodiš računa o studentima? Nehudu billah, kod Ali radijallahu ta'ala anhu, daje obskrbu. I zato sam rekao da su gore ik vjerovanje. To kažem, rekao sam opet, gore ik su vjerovanje od Ebu Džehla i Ebu Leheba. Znači, širku kakvi su upali, u takvom širku nije bio ni Ebu Džehla ni Ebu Leheba. I sad to, znači nek se prvo, znači sad kad bi jednostavno govorio, znači prvo nek se okane ovakvi budaleština, ovog širka i ovoga, pa nek onda dođe ne govore o Kur'anu. Jer stvari koje, subhanallah, koje čovjek nalazi od novotari i širka, to omalovažava, ponižava čovjekov razum. Omalovažava, ponižava čovjekov razum. I zato što je čovjek bliži tevhidu, bliži je razum. Što je čovjek dalje od tevhida, dalje od razuma. To zapamtite. I zato pogledajte kakve nebuloze rade
novotari, posebno oni koji su upali u stvari širka. Znači, vjeruju da ova voda koristi, vjeruju da tisovina koristi, vjeruju da ovaj kamen koristi, ova pećina, ona pećina, ovo, ono. Pa dajte ljudi. Znači, kad došao čovjek da upozna vjeru, čuo islam, vjera, monoteizam, tevhid, rekao ovo monoteizam. Znači, ovo svijet, ono svijet, ovo, ono, ovo, voda, tisovina, ne ovo, ne ono. Znači, kakav je to tebi, kakav je to monoteizam? Moli se ovome u kaburu, moli se onome u kaburu i tako dalje. To je istina da ljudi tako rade. Moli se nekome drugom ima Allah. I zato jedan čovjek koji je bio u tim stvarima širka je napisao jednu knjigu u kojoj je rekao kako je bio u tom širku. I spana o stvari koje spominje, koji se molio tim evlijama, kaže o stvari koji su ga izvali na tevhid. Kaže, jeste, kaže, kad me zadesila neka nedaća. Kaže, ja bi požurio da se molim ovim svojim šehovima u kaborima. I kaže, kad bi tio da se molim, kaže, ne bi znao od koga da počnem. Hoće li od Hase ili Huse ili ovoga. I kaže, pomislio bi, ako počnem od ovoga, ovaj će se naljuti. Ako počnem od ovoga, ovaj će se naljuti. I to je uistinu tako. Znači, onaj koji je obožavan, više božanstvo, Allah Dželešanu to spominje. Fihi šurekaa mutešakisun. Znači, onaj čovjek, znači Allah Dželešanu uporedi onoga koji obožava nekog mimo Allaha tabarek ve ta'ala, znači kao čovjeka, kao roba koji ima više vlasnika. Hoš poslušati ovoga ili poslušati ovoga ili ne znaš sa kim ćeš početi. Ovaj kaže radi ovaj, ovaj kaže nemoj ovo rad. I zato ne razumiješ, hoš se molit, znači hoš se molit Ali, hoćeš se molit Huseinu, hoćeš se molit Homeiniju. Znači nema kome se ne moli, la ilaha illallah. I zato znači, ovakvi, znači ne treba da govore o Kur'anu. I zato vam kažem, znači ovakvi će bilo koju laž upotrijebiti, koristi, da odvrate od Allahove tabarek wa ta'ala vire. Zato Allahom robovi, zahvaljujte Allahom djelašanuhu, što nam je podario poimanje vjere, a molim Allahom djelašanuhu da ga poveća i da ga učvrsti. Onako kao što su na tome bile prve generacije. I zato od fadileta da čovjek živi u vremenu kada se pojavilo toliko novotarija, jeste da čovjek ima priliku da se u tom vremenu drži sunnet Allahovog Resula sallallahu alaihi wa sallam. I da odgovara takvim, u stvari da brani sunnet Allahovog Resula sallallahu alaihi wa sallam. Jer kao što sam rekao mi danas, kada bi rekli nešto ovome ili onome, a bio ugledan, pošten, lijep, dobar čovjek, svi bi ustali da ga branimo. Pa preće da branimo poslanika sallallahu alaihi wa sallam i ono što se pripisuje njemu. I ono što se pripisuje njegovoj porodici, nego što branimo nas, sami sebe, i ko što branimo naše pogledajte samo stvari kakve nebulonze pripisuju poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem porodici Hasanu, Husajnu radijallahu anhu, Fatime radijallahu ta'ala anha, znači kakve stvari širka, znači novotarije koje su nastale stotne godina posle njih pripisuju da su oni u te stvari vjerovali, da Allah tebareke ta'ala, i zato odbrana toga je preče nego da branimo naše živote i naše porodice. Molim Allah tebareke ta'ala na nas usmrti na sunnetu Allahovog Rasula sallallahu alejhi ve sellem, da nam podari ustrajnost i kao što sam rekao na početku da ga sretnemo, a da Allah subhanahu wa ta'ala bude zadovoljan sa nama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali wa sahbihi wa sallam taslima.